Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite Belopalanačke vesti za utorak 28. jul. Nakon što je lokalna samouprava opštine Bela Palanka kupila bivšu fabriku Femit i sa češkom kompanijom TGRS koja se bavi proizvodnjom autodelova, potpisala memorandum o davanju u zakup, počela je kompletna rekonstrukcija ovog objekta. U fabrici će biti upošljeno 100 radnika koji će se baviti proizvodnjom autodelova. Obilazeći radove na objektu koji polako ulaze u završnu fazu, predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković istakao je zadovoljstvo što je Bela Palanka, zahvaljujući podršci predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, nakon otvaranja fabrike Trentex uspela da obezbedi još jednog investitora, a samim tim i siguran privredni razvoj Bele Palanke. Epidemija koronavirusa je međutim usporila izvođenje radova, a samim tim i primopredaju, kaže predsjednik Miljković i dodaje da će unutrašnji radovi biti završeni do 10. avgusta, te da će investitor nakon toga početi sa instaliranjem opreme. Planovi su bili da se to sve završi negde već do 36. međutim sama COVID epidemija koja je zadesila Srbiju i Belu Palanku je obložila sav taj proces, tako je došlo do malu kašnjenja oko izvođenja radova i primopredaje. Mi smo potpisali ugovor o zakupu sa TGRS-om, očekujemo negde da do 10. avgusta budu kompletno završeni svi unutrašnji radovi koji će omogućiti da investitor uđe i počne da instalira svoju opremu, da u narednih posle desetog, narednih desetak dana se izvrši radovi, dodatni radovi oko same okoline koji mnogo ne utiču na samu proizvodnju, tako da kažem već posle desetog će početi instaliranje opreme i ostale sve na investitora. Njegova obaveza je da do 30. aprila 2021. godine posle ukupno 100 radnika u ovom objektu. Miljković kaže da će početkom naredne godine u industrijskoj zoni Murica 1 kompanija TGRS početi izgradnju fabrike autodelova, gde će u drugoj fazi investicionog ciklusa, odnosno do kraja 2021. godine, biti upošljeno još 250 belopalančana, što je prema rečima predsjednika dobra referenca za dolazak drugih investitora. Posle uselenja ovde u septembru mestu krenemo u razgovor i priču oko otkupa zemljišta u našoj industrijskoj zoni Murica 1, gde će investitor graditi jednu veliku fabriku koja naravno se početi da se gradi početkom naredne godine, gde će po završetku izgradnje te fabrike i ovih 100 radnika odavde i novih 250 koji će se primiti na ukupno 350 radnika, otvoriti jedna moderna fabrika za proizvodnju autodelova i to je s jedne strane uspeh za nas, već i novih 350 ljudi sa teritorije naše opštine dobiti posao, s druge strane dobra referenca za lokalnu samoupravu, ili već imamo nekoliko kontakata i razgovora i s investitorima iz Slovenije, Austrije i Nemačke koji su također zainteresovani da dođu u Belu Palanku da grade ili u industrijskoj zoni ili ovo objekat koji će nama posle 3 godine ostati na raspolaganju. Tako da eto, polako prevršavamo jednu veliku priču, dugo to trajali, svaki razgovor, pregovor i dogovor sa stranim investitorima je težak i dug period, ali eto, polako se prevršavamo kraju, znači negde do 10. augusta planiraju da se završe svi ovi radovi, da počne instaliranje opreme i posle toga, ubrzo posle toga krene se sa samom proizvodnjom. Fabrika za izradu autodelova u industrijskoj zoni Murica 1 gradit će se na površini od 4,5 hektara, a isto tolika površina zemljišta za izgradnju će ostati na raspolaganju budućim investitorima, kaže Miljković. U industrijskoj zoni Murica 2 počinje projekat infrastrukturnog opremanja same industrijske zone i u toku naredne godine nakon usvajanja budžeta opštine počeće se sa otkupom zemljišta. Predsjednik opštine kaže da će 2022. godine ova industrijska zona u potpunosti biti spremna za dolazak budućih investitora. Mi očekujemo kada ovaj investitor TGRS počne da gradi fabriku u industrijskoj zoni Murica 1, gdje imamo 8,5 hektara. Preliminarni dogovor je da oni kupe negde oko 4 hektara, znači još 4,5 hektara će ostati na raspolaganju. Kada oni počnu da zidaju, mislim da će vrlo brzo doći i drugi investitor. Što tiče Murica 2, one preko puta Murica 1, imamo oko 4,5 hektara. Mi smo radili planski dokumenat, trenutno krećemo da radimo projekat infrastrukturnog opremanja same industrijske zone, da negde u toku naredne godine, kada usvojimo budžet za 2021. godinu, gde ćemo predvidjeti sredstva za otkup imovine, pošto opština nema svoju imovinu u Murici 2, kao što nije imao u Murici 1, pa smo evo pri kraju otkupa celokupne površine, da krenemo sa otkupom, uradimo projekat infrastrukturnog opremljanja, naredne godine konkurišemo kod nadležnih ministarstva za samo infrastrukturne
opremanje te industrijske zone, tako da će ona realno moći da bude spremna 2022. godine. Tako da, eto, to su neki naši planovi. Ako popunimo Murica 1, bit ćete u Murica 2 uz ove, da kažem, brownfield lokacije koje imamo. Potpuno ćemo, ja mislim, uspjeti do kraja 2022. godine da dođemo negde na skoro 10% nezaposlenih naših građana, što će biti jedan veliki uspjeh za nas. Lokalna samouprava opštine Bela Palanka, pored industrije, radi i na dovođenju investitora u poljoprivredi, a trenutno se sprovodi program komasacije, odnosno ukrupnjavanja zemljišta. Ono što pored industrije i poljoprivrede predstavlja razvojnu šansu jeste i turizam. Uporedo radimo i razgovaramo sa ljudima koji žele da se bave seoskim turizmom, kako bi im pomogli i uputili ih u IPART program, dali im svu potrebnu pomoć i podršku prilikom konkurisanja i izrade biznis planova, dodao je na kraju predsjednik opštine Bela Palanka, Goran Miljković. Predviđena komasacija je negde u području mesne zajednice Klenje, negde oko 200 hektara. Konkurisali smo za određena sredstva kod ministarstva za početak same komasacije. Bilo koji veći investitor u poljoprivredu traži ukrupnjeno zemljište iznad 10 hektara pa na gore, tako da puno parom radimo i na tom pitanju da dovedemo i investitor u delu poljoprivrede. To su, da kažem, naše razne šanse. Industrija, poljoprivreda, naravno i turizam. Nažalost, ove godine smo pogođeni COVID-om, nemamo veliku manifestaciju Dani Banice i još neke manifestacije, izostaće veliki prihod što se tiče prihoda od turizma, ali uporedo radimo i razgovaramo sa našim ljudima koji žele da se bave seoskim turizmom i upravo IPAR program otvore negde do kraja septembra meseca. 170 miliona evra je predviđeno kroz IPAR program, veliki deo tih sredstava za seoski turizam. Intenzivno razgovaramo sa nekoliko, pre svega, mlađih ljudi koji žele da se bavi seoskim turizmom, jer to je ono što nam nedostaje, znači smeštani kapaciteti, tako da ćemo iskoristiti ovaj vakum da u razgovoru s tim ljudima dajemo i punu podršku, punu informaciju ako treba podršku oko izrade biznis planova, da se jave NIPAR program s jedne strane, da se javi na konkurs ministarstva poljoprivrede takođe u delu razvoja seoskog turizma koji će biti raspisan negde krajem septembra i početkom oktobra meseca. Pa eto, prilika, pozovemo sve one ljude koji su zainteresovani da se bave seoskim turizmom, koji imaju nešto od svoje imovine u našim seoskim mesnim zajednicama, da se jave i u kabinetu predsjednika, da se jave našoj službi odseku za razvoj poljoprivrede, će im dati punu podršku koliko su interesovani da pomognemo i da zajednički stvorimo te smeštene kapacitete, tako da naredne godine kada sve ovo prođe, kada obeležavamo ponovo 15 godina od naše manifestacije, da očekujemo 40-50 hiljada ljudi, imamo gde te ljude da smestimo. Građani Srbije i Severne Makedonije, kao i Albanije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Moldavije, Izraela i Kuvajta, mogu da uđu u Bugarsku zbog turizma uz negativan PCR test, ne stariji od 72 sata, objavilo je Bugarsko ministarstvo zdravlja. Državljani Republike Srbije mogu u Bugarsku ulaziti bez negativnog PCR testa ako dolaze iz država članica Evropske unije ili Šengenskog sporazuma, Ujedinjenog kraljevstva, Velike Britanije, Irske, Alžira, Australije, Kanade, Gruzije, Japana, Maroka, Novog Zelanda, Ruande, Republike Koreje, Tajlanda, Tunisa i Urugvaja. Negativan PCR test nije potreban zdravstvenim stručnjacima, zdravstvenim naučnim radnicima, socijalnim radnicima, ako je cilj putovanja povezan sa tim profesijama. Izvršni odbor Narodne banke Srbije usvojio je propise kojima dužnicima banaka i davalaca finansijskog leasinga omogućava da dodatno odlože obaveze po osnovu kredita, kreditnih proizvoda i leasinga, saopštila je Narodna banka Srbije. Dužnicima je omogućen još jedan zastoj u otplati obaveza prema bankama, odnosno davaocima finansijskog leasinga, koje dospevaju od 1. avgusta 2020. godine, zaključno sa 30. septembrom 2020. godine, kao i zastoj u otplati obaveza koje su dospele u julu ove godine, a dužnik ih nije izmirio. Moratorijum se primenjuje na obaveze po osnovu kredita i kreditnih proizvoda banke, poput minusa i kreditnih kartica, kao i drugih proizvoda banke. Moratorijum se ne primenjuje na obaveze za usluge platnog prometa, provizija za izvršenje transakcija, naknada za održavanje računa, investicione usluge, brokersko-dilerski poslovi, usluge u vezi sa sefovima.
Za vreme moratorijuma banka i davalac finansijskog lizinka ne obračunava redovnu, odnosno ugovorenu kamatu na obaveze koje dospevaju tokom trajanja moratorijuma. Banke i davaoci finansijskog lizinga su dužni da fizičkim licima, poljoprivrednicima, preduzetnicima i privrednim društvima do 31. jula ponude zastoj u otplati obaveza. Obaveštenje o ponudi banke i davaoca finansijskog lizinga će biti objavljeno na njihovoj internet stranici. Ukoliko dužnik u roku od 10 dana od dana objavljivanja obaveštenja o ponudi tu ponudu ne odbije, smatraće se da je ponudu prihvatio. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici u četvrtak 30. jula obeležavaju praznik Ognjene Marije. Ognjena Marija u crkvenom kalendaru obeležena kao sveta mučenica Marina, jedan je od najpoštovanijih ženskih praznika. Sveta Marina rođena je krajem 3. veka tokom vladavine cara Dioklecijana u južnoj Anadoliji. Kao jedinica neznabožačkih roditelja krstila se u 12. godini, zbog čega je se otac odrekao. Zbog vere u Gospoda, posle teških muka, posečena je mačem u 16. godini. Njene mošti postale su čudotvorne i isceliteljske, pa su oduvek poštovane. U kalendaru on nije obeležen crvenim slovom, ali od ovog praznika svi strepe. To je dan kada gori nebo i zemlja. Obeležava se i kao krsna slava. Niko ne radi, pogotovo žene, jer se smatra da ovog dana nijedan posao ne može doneti sreću. Sveta mučenica Marina u narodu je poznata kao Ognjena Marija jer kažnjava ognjen. U narodu se veruje da je Ognjena Marija sestra svetog Ilije i svetog Pantelejmona, kao i oni spada u ognjevite svece. Sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Minimalna temperatura 14, a maksimalna dnevna do čak 36 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Belopalanačkih vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.